U zelenoj sali gradske kuće gradonačelnik Bogdan Laban primio je ambasadora Nemačke u Beogradu i šeficu ekonomskog odeljenja ambasade. Tema sastanka bile su nemačke investicije u Suboticu. Na 6. nacionalnoj konferenciji o prekograničnoj saradnji kao jedan od najboljih projekata u oblasti kulturnog nasljeđa nagrađen je projekat Art Nouveau, koji grad Subotica u saradnji sa 11 partnera iz 7 zemalja sprovodi u okviru Intereka Dunavskog transakcionalnog programa. Nakon Miholjskog leta stiže nam značajno hladni period. Javlja meteorolozi dodaju da će najhladnije biti u ponedeljak, kada se u Subotici u jutarnjim časovima očekuje 0 stepeni, a živa na termometru neće prelaziti 4. podeok. U okviru redovnog prvenstvenog kola Superlige odbojkaši i Spartaka sutra u 19 časova dočekuju imenjaka iz Liga. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Svetozar Dimović, a vi pratite infoblok Jueko televizije. U zelenoj sali gradske kuće gradonačelnik Bogdan Laban primio je ambasadora Nemačke u Beogradu i šeficu ekonomskog odeljenja ambasade. Tema sastanka bile su nemačke investicije u Subotici, a najavljena je i mogućnost novih investicija u naš grad. Jedan od prvih gradova koju je njegova ekscelencija Thomas Schieb, ambasador Nemačke u Beogradu, posetio od početka svog mandata jeste naš grad. Tema sastanka sa gradonačelnikom i predstavnicima grada bile su nemačke investicije u Subotici i položaj nemačke manjine u našem gradu. Imali smo veoma intenzivan, otvoren i konstruktivan razgovor o našoj saradnji koja je zaista na obostrano zadovoljstvo u mnogim oblastima. Meni je drago da čujem da postoji velika aktivnost nemačkih investitora i nemačkih privrednika ovde. Raduje me i želim vam svako dobro i mnogo uspeha za završetak razgovora sa nemačkom firmom Boyzen. Gradonačelnik Bogdan Laban se zahvalio Nemačkoj na podršci našoj zemlji i na poverenju nemačkih investitora u našu zemlju i naš grad. Naime, u industrijskoj zoni posluje više nemačkih kompanija koje zapošljavaju oko 4000 naših sugrađana. Gradonačelnik je najavio razgovore sa nemačkom firmom Boyzen, koja se bavi proizvodnjom auspuha, kao i mogućnost dolaska ove firme u naš grad. Jedna od mogućnosti je da u naš grad dođe jedna poznata nemačka kompanija Boyzen, koja se bave proizvodnjom auspuha i s kojom smo pre nekoliko meseci potpisali memorandum o razumevanju. Znači, prestoje još neki razgovori. Nadamo se da će do tog projekta u budućnosti i njegove realizacije doći. Do kraja ove godine imat ćemo još jedan razgovor sa menadžmentom Boyzena i mislim da ćemo onda moći da objasnimo našim sugrađanima o čemu se tu radi i kolike su te nove investicije. Gradonačelnik se zahvalio i na podršci Nemačke u vidu donacije od 6,5 miliona evra za projekat za poboljšanje biodiverziteta na Paliću i Ludašu. Na 6. nacionalnoj konferenciji o prekograničnoj saradnji održanoj u Beogradu, kao jedan od najboljih projekata u oblasti kulturnog nasljeđa, nagrađen je projekat Art Nouveau, održiva zaštita i promocija Art Nouveau baštine u Dunavskoj regiji, koji grad Subotica u saradnji sa 11 partnera iz 7 zemalja sprovodi u okviru Intereg Dunavskog transnacionalnog programa. Priznanje je u ime grada Subotice primila Zagorka Panić, menadžer grada. Osnovni cilj nacionalne konferencije o prekograničnoj saradnji koju je organizovalo Ministarstvo za evropske integracije, nacionalno telo u programima prekogranične i transnacionalne saradnje, u kojima učestvuje Republika Srbija, jeste predstavljanje rezultata programa prekogranične i transnacionalne saradnje koji se sprovode u Republici Srbije i okolnim zemljama, kao i mogućnosti za buduću saradnju u okviru nove finansijske perspektive Evropske unije. Na skupu su učestvovali Jadranka Joksimović, ministarka za evropske integracije u vladi Republike Srbije, Štefan Hudolin, šef drugog sektora operacije delegacije Evropske unije u Srbiji, predstavnice Evropske komisije Simona Pohlova, predstavnici diplomatskog kora, lokalnih samouprava i drugih subjekti na prekograničnim programima. Imajući u vidu da je 2018. godina proglašena godina Evropske kulturne baštine, cilj je da se ukaže na značaj i vrednovanje evropske kulture, ali i da se podstaknu građani da otkrivaju juče o tom nasleđu. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici, kojom je predsedavao Igor Mirović, obezbedila opštini Bačka Topola nedostajuća sredstva u iznosu od 25 miliona dinara, kako bi se završila izgradnja doma učenika u Bačkoj Topoli.
Radovi na izgradnji ovog objekta započeti su skoro pre 10 godina, ali nisu završeni i objekat nije u funkciji. Objekat se nalazi u blizini poljoprivredne škole u Bačkoj Topoli, planiran je za smeštaj 88 učenika. U skladu sa principom podsticanja preduzetništva i ukupnog razvoja privrede u autonomnoj pokrajini Vojvodini i velikog interesovanja, pokrajinska vlada izdvojila je dodatnih 25 miliona dinara za raspisivanje novog konkursa za subvencionisanje troškova nabavke repromaterijala s ciljem unapređivanja poslovnog procesa i delatnosti. Pokrajinska vlada opredelila je i 10 miliona dinara za nabavku poljoprivrednih mašina i opreme, odnosno za pružanje pomoći za održivi povratak interno raseljenih lica na teritoriji autonomne pokrajine Kosova i Metohije. Ovaj program će se realizovati preko Fonda za pružanje pomoći izbeglim, prognanim i raseljenim licima. Nakon miholjskog leta stiže nam značajno hladniji period. Javljaju meteorolozi i dodaju da će najhladnije biti u ponedeljak, kada se u Subotici u jutarnjim časovima očekuje 0 stepeni, a žila na termometru neće prelaziti četvrti podeok. Lekari savjetuju građanima da se pripreme za nastupajuću hladnu sezonu, te da obrate pažnju na ishranu i pravilan unos tečnosti, kao i da prilagode odevanje temperaturnim uslovima. Nakon izuzetno visokih temperatura koje su obeležile prvu polovinu novembra, stiže nam značajno hladniji period, poručuju iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Iako će temperature biti u okviru proseka za ovo doba godine, očekuje nas značajna promjena u odnosu na prethodni period. Već u narednim danima maksimalne temperature bit će u svakodnevnom padu za po 2 do 3 stepena. Prve padavine očekuju se početkom naredne nedelje. Najhladniji dan biće ponedeljak s temperaturom od 0 stepeni u jutarnjim satima do 4 stepena u toku dana. Očekuje se kratkotrajna kiša, a ujutro i uveče moguća i kratkotrajna susnežica. Potom od utorka naredne nedelje maksimalna temperatura biće u intervalu između 5 i 9 stepeni, a minimalna između 0 i 2 stepena. Tako da se nastavlja hladnije vreme koje ćemo praktično imati za dane vikenda. Vreme je da se pripremimo za nastupajuću hladnu sezonu koja je najpoznatija po respiratornim infekcijama te zaraznim bolestima poput gripa, navode lekari. Osim vode, nezaslađeni biljni čajevi od autohtonih vrsta obezbedit će potrebnu količinu tečnosti našem organizmu. Adekvatno odevanje u skladu sa vremenskim prilikama od velikog je značaja za očuvanje zdravlja, baš kao i pravilna ishrana. Svaka sezona ima karakteristike svoje, pa i u pogledu načina ishrane. Treba da budu više zastupljeni topli obroci, tople, ne vruće, tople supe, čorbe, kuvana variva koja ne treba da budu zapržena, ali nikako ne smemo zanemariti potreban unos svežeg voća i povrća da bismo obezbedili potrebne količine minerala i vitamina, a samim tim i za sebe i svoj organizam najbolji mogući imunitet koji će nam koristiti da se zaštitimo od svih mikrobioloških uzročnika, od različitih bakterija i virusa koji češće izazivaju infekcije i promjene u zdravlju u ovom periodu godine. Kretanje na otvorenom prostoru potrebno je prilagoditi i ograničiti prema potrebi. Iako ni u hladnijem periodu ne treba zanemariti kretanje, starije osobe i hronični bolesnici trebalo bi da izbjegavaju kretanje na otvorenom u ranim jutarnjim i večernjim časovima usled magle, smoga i poledice. Oni također treba da se pridržavaju propisane terapije, a ukoliko primete promjene u zdravstvenom stanju poput oscilacija krvnog pritiska, neophodno je da se posavetuju sa lekarom, zaključuju stručnjaci. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je danas na konferenciji povodom kampanje za racionalnu upotrebu antibiotika da je u Srbiji smanjena upotreba antibiotika od 2016. godine za 32,8%. Od pokretanja kampanje ukupno potrošnja antibiotika za sistemsku primjenu smanjena je za 32,8% sa 36,5 definisane dnevne doze na 1000 stanovnika u 2015. godini na 24,53 u 2017. rekao je Lončar. On je dodao da su izuzetni rezultati postignuti u oblasti pedijatrije i da je od 2014. godine stopa propisanih antibiotika na 1000 dece smanjena na 12%. Članica radne grupe za racionalnu upotrebu antibiotika Milica
Bajčetić rekla je da se najviše antibiotika nepravilno propisivalo deci od 2 meseca do 11 godina, kao i ljudima zbog respiratornih infekcija u kojima su uzrok virusi. Učesnici konferencije upozorili su i da prekomernom upotrebom antibiotika određene bakterije postaju otporne na njih, a da infekcije izazvane takvim bakterijama mogu da dovedu do komplikovanog lečenja ili čak i smrtnih ishoda. A na dolazak hladnijeg vremena potrebno je pripremiti i stoku, poručuju savjetodavci poljoprivredne stručne službe. Najvažnije kod zaštite stoke od zime jeste da životinje ne budu na vlažnom, da se prostor redovno provetrava i da budu zaštićene od vremenskih nepogoda, ističu stručnjaci. Iz poljoprivredne stručne službe upozoravaju i na gorući problem u govedarstvu koji se tiče nege papaka. Naši farmeri već su pripremili životinje za zimu. Stručnjaci ističu da je najbitnije da životinje ne borave u vlažnim prostorijama te da se obezbedi redovno provetravanje. Jako bitan aspekt zaštite životinja od hladnoće jeste i higijena. Naime, podloga ispod životinja mora se redovno menjati, minimum jednom dnevno, u zavisnosti od sistema držanja stoke. Ova mera je izuzetno važna kako ne bi došlo do razvoja infekcija i bolesti kod životinja. Najlon je u redu ako je postavljen sa neke bočne strane ili tamo gde najviše duva vetar. Kao što sam rekla, mora da bude provetravanje, ali ne smije unutra da bude vlažno i zagušljivo. Prostirka se kod krava bar jedan put ili dva put na dan, zavisi i to kakav je sistem držanja, da li je slobodan ili vezani sistem, mora čistiti. Mora se staviti u toku zime više slame ispod životinje, zato da ona ne bi koristila svoju energiju što dobije iz hrane za zagrevanje sopstvenog tela. Zato je to bitno, pošto ona tamo i balega i urinira, normalno da se to svaki dan, bar minimum dva puta na dan, mora očistiti. Kako ističu u Poljoprivrednoj stručnoj službi Subotica, gorući problem u govedarstvu jeste nega papaka. Papci kod životinja narastu od 1 do 2 cm mesečno, te je neophodno da se jednom godišnje poseku, a po potrebi se radi i korekcija. Po oceni stručnjaka, oko 50% farmera ne neguje životinjske papke na pravilan način, što izaziva brojne probleme životinjama. Ljudi nikako da shvate da to jednostavno moraju da urade na taj način što ne orežu papke svojim životinjama, prvo što im skraćuju vek trajanja životinja, druga stvar što prouzrukuje mnoge bolesti, one ne vode se, što kaže nema osemenjavanja, strada kičma, teško ustaje, teško hoda, jednostavno to je svaki put kad odemo, ima i takvih da je sve u redu, ali nažalost ima i mnogi kao samo što nisam oreza, ali to je jedno, baš i koristim ovu priliku da kažem da je to alarmantno i da to treba zaista ljudi da se pridržavaju. Iako meteorolozi najavljuju zahlađenje u narednim danima, pad temperature, po rečima stručnjaka, ne bi trebalo da prouzrokuje bilo kakve probleme, budući da životinje bolje podnose niže temperature od viših. Nacionalna služba za zapošljavanje isplatila je danas posebnu novčanu naknadu za nezaposlene koji na to imaju pravo. Novčana naknada se isplaćuje za oktobar mjesec 2018. navodi se u saopštenju Nacionalne službe za zapošljavanje. A Srbiju je u prvih 9 mjeseci ove godine posjetilo 77.543 turista iz Kine, što je 103% više nego u istom prošlogodišnjem periodu. A broj njihovih noćenja povećan je za 94% na 134.852, saopštila je Turistička organizacija Srbije. Direktorka TOS Marija Lebović je kazala da je Kina za Srbiju jedan od najvažnijih strateških partnera i da je saradnja sa zemljama regiona i ostatka Evrope veoma važna za privlačenje turista iz Kine koji su u Srbiji imali veliki rast u posljednjih 2 godine. TOS je istakla da nastavlja kampanju promocije turizma u Srbiji i Kini. U cilju pružanja podrške razvoju malih i srednjih preduzeća i preduzetništva, poslovni inkubator Subotica nastavlja da organizuje besplatna predavanja. Predavanje na temu postavljanje ciljeva bit će održano u sredu 21. novembra u konferencijskoj sali poslovnog inkubatora s početkom u 10 časova.
Predavač će biti preduzetnik, trener i prodavac Bojan Božović, višestruko nagrađivan za prodajne aktivnosti, koji će prisutnima govoriti o smart metodi i kako da uspešno postave ciljeve u poslovanju. Predavanje je besplatno, ali kako je broj mesta ograničen, iz poslovnog inkubatora mole sve zainteresovane da se prijave do 20. novembra do 12. časova na telefon 024 544 044 i rezervišu svoje mesto na vreme. U hali sportova sinoć je na Svetski dan borbe protiv dijabetesa održan humanitarni koncert za život sa manje bola. Koncert na kom je nastupio veliki broj izvođača organizovan je sa ciljem da se prikupe sredstva za kupovinu senzora koji će deci dijabetičarima omogućiti bezbolno merenje šećera. Veliki humanitarni koncert organizovalo je Udruženje dece i omladine obolelih od dijabetesa Plavo srce 024, a uz podršku grada. Iz udruženja navode da su na ovaj način želeli da pruže podršku svoj deci koja pate od dijabetesa kao i njihovim porodicama, te da skrenu pažnju javnosti na probleme sa kojima se ova deca svakodnevno susreću. Merenje šećera nekoliko puta dnevno vađenjem krvi iz prsta svakako je samo jedan od problema osoba koje imaju dijabetes, te je novac od prodatih ulaznica i dobrovoljnih priloga namenjen za kupovinu senzora za bezbolno merenje šećera. Otprilike taj jedan senzor traje 14 dana i on zamenjuje u proseku mesečno negde oko 200 do 250 merenja i bodenja iz prstića te dece. Svako to merenje stvara određene oštećenja na tim nervnim završecima, prstićima, tako da posljedice su kasnije neminovne. Na velikom humanitarnom koncertu nastupili su Perpetu Mobile, Marko Žigmanović, Ringeraja Band, Bojana Šarović i Igor Terzija, tamburaši Ravnica, Marko Koni, učesnici Zvezdica Granda. Pa kad god smo u prilici, mi to se trudimo da izvedemo. Ja se vrlo često odazivam na akcije humanitarnog tipa. Ovaj put sam i onako baš lično pogođen kao dijabetičar, onda se osjećam nekako i odgovornim i mislim da je moja dužnost da se pojavim na ovakvom mjestu. Na jučerašnjem humanitarnom koncertu prikupljena su sredstva u iznosu od oko 350.000 dinara, što je dovoljno za kupovinu oko 60 senzora za bezbolno merenje šećera. Jer ti znaš za svaki strah u mani. U okviru jesenje akcije odvoženja kabastog otpada iz domaćinstava, kontejneri za sakupljanje otpada sutra će biti postavljeni u mesnoj zajednici KER. Kontejneri će biti postavljeni na uglu Sivačkog puta i ulice Braće Milašin, na uglu Ivana Sarića i Durmitorske, Albe Franciškovića i Batinske, Baranske i Fočanske, Somborskog puta i Batinske ulice, Tavankutskog i Somborskog puta. A zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan deo ulica sutra će biti bez struje. Od 8 do 11 časova bez struje će biti Vareška, Niška i deo Kalmana, Mešterhazija i Karađorđevog puta u okolini, a od 9.15 do 11.45 ulice i Izvorska, poslovni prostori brojevi 1A 3440 i Jaše Gnjatović brojevi 6 i 81. Predstojeći sportski vikend u Subotici otvorit će odbojkaši Spartaka koji će pred svojim navijačima ugostiti Spartak iz Ljiga. Početak duela dva imenjaka zakazan je za 19 časova, a iako gosti tavore na dnu superligaške tabele, Subotičani bi ipak voleli da imaju što veću podršku sa tribina. U nastavku prvenstvene trke za bodove odbojkaši Spartak igraće na domaćem parketu. Posle prošlonedeljnog trijumfa od 3:1 u Valjevu protiv istoimenog domaćina, Subotičanima u goste dolazi imenjak iz Liga koji je u proteklih 8 kola osvojio samo 4 bode i trenutno se nalazi na samom začelju superligaške tabele. Ekipa Liga je vrlo iskusna ekipa, imaju 2-3 starija igrača. To što su na dnu tabele ne mora ništa znači, oni su mislim dobili Pazar kod kuće. Pokazali su vrlo neugodna ekipa kod kuće, a mislim da će biti vrlo dobra utakmica i u Dudoj Šumi. Pošto su obe ekipe mlade, mislim da je ekipa koja bude manje grešila i koja bude više vodila računa o tim break fazama, doći će do trijumfa. Iako šestoplasirani odbojkaši Spartaka na papiru važe za favorita, znaju da im protiv objektivno slabijeg protivnika neće biti ni malo lako, pa se nadaju da će im publika i ovaj put pružiti značajnu podršku sa tribina.
Sutrašnji prvenstveni duel između odbojkaša dva Spartaka počeće u 19 časova, bit će to lepa prilika da Subotičani zabeleže peti trijumf u ovogodišnjem šampionatu. Samo po sebi prvenstvo je vrlo izjednačeno, ima baš dosta podjednakih ekipa i po meni je prvenstvo bar 30% jače nego prošle godine. Ovim putem bih pozvao subotičku publiku da dođe u 19 časova u hali Duva Šuma. Petu pobedu u Superligi s prikrajka priželjkuju odbojkašice Spartaka, kojima u okviru devete runde predstoji gostovanje u Beogradu protiv Crvene zvezde. Pošto četvrtoplasirane crveno-bele devojke imaju samo bod više od tri mesta slabije pozicionirani Subotičanki, predstojeći duel ove dve ekipe koje imaju igračice približno kvaliteta nagoveštava veliku i neizvesnu borbu do samog kraja. Odbojkašice Spartaka na putu u Beograd polaze sa puno optimizma, naročito posle pobede na domaćem parketu 3:1 protiv Železničara iz Lajkovca, dok devojke Zvezde žele da ponove uspeh sa gostujućeg terena kada su s istovetnim rezultatom slavile u Pančevu protiv Dinama, koji još uvek nije uspeo da osvoji ni jedan bod. Ne trebamo podcenjivati ni jednu ekipu, ekipa Zvezde je veoma školovana, disciplinovana ekipa, trenutno su na prvom mestu na tabeli. Na nama je samo da uđu u maksimalnu utakmicu i mislim da bodovi neće izostati. Bilo bi dobro kada bi pobedili i lepo završili prvi deo polusezone. Zbog reprezentativnih obaveza u prvoj ligi Srbije za košarkašice nastupila je kratkotrajna pauza, tako da će se naredno deveto po redu kolo odigrati 24. novembra. U dosadašnjem toku šampionata mlade košarkašice Spartaka zabeležile su samo jednu pobedu i doživele su 8 uzastopnih poraza, pa ih u nastavku trke za bodove očekuje žestoka borba za opstanak. Ove godine iz elitnog društva ispadaju čak 4 ekipe, a Subotičanke su sa 9 bodova, koliko ima i njihov sljedeći protivnik, ekipa Bora, trenutno pretposlednje plasirane, dok pozicija Feneraša pripada Šapcu koji ima samo bod manje. Nam je još potrebno dve igračice da dovedemo da bi mogli da pariramo, pošto su sada momentalno se svi pojačali maksimalno, zato što se iz lige ispada 4 ekipe. Sad je tu između 6 ekipa će biti dosta. Mi smo igrali sa najjačima, sad treba da u narednom periodu dobijemo. Dobili smo pojačanje Daru Kovačević, ovo je prva utakmica sada, a otišla nam je Orozovićka. Znači treba da dovedemo nekoga da bi mogli da pariramo i da normalno ostanemo u ligi. Da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra. Sutra sunčano, duvaće slab istočni vetar. Minimalna temperatura 2, maksimalna dnevna 11. Biometeorološke prilike će imati relativno nepovoljan uticaj na hronične bolesnike. Opre se savjetuje cerebrovaskularnim bolesnicima i astmatičarima. Preporuka za adekvatno odevanje je aktuelna zbog nižih minimalnih temperatura. Mogući su glavobolja, nervoza i bolovi u mišićima. Neophodna je dodatna opreznost u saobraćaju. Još jednom gledamo najvažnije vesti. U zelenoj sali gradske kuće gradonačelnik Bogdan Laban primio je ambasadora Nemačku u Beogradu i šeficu ekonomskog odeljenja ambasade. Tema sastanka bile su Nemačke investicije u Suboticu. Na 6. nacionalnoj konferenciji o prekograničnoj saradnji kao jedan od najboljih projekata u oblasti kulturnog nasljeđa nagrađen je projekat Art Nouveau, koji grad Subotica u saradnji sa 11 partnera iz 7 zemalja sprovodi u okviru Intereka Dunavskog transakcionalnog programa. Nakon Miholjskog leta stiže nam značajno hladni period. Javljaju meteorolozi dodaju da će najhladnije biti u ponedeljak kada se u Subotici u jutarnjim časovima očekuje 0 stepeni, a živa na termometru neće prelaziti 4. podeok. U okviru redovnog prvenstvenog kola Superlige odbojkaši Spartaka sutra u 19 časova dočekuju imenjaka iz Liga. Poštovani gledalci, pratili ste Infoblog. Hvala na pažnji. Ostanite uz program vaše Jueko televizije.